Assalamu alaikum warahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين मोहब्बत सबके लिए नफरत किसी से नहीं. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur kaže ovaj moto ljubav svima, mržnja nikome, ljubav svakome, mržnja nikome, da je ovo slogan koji mi normalno predstavljamo drugim ljudima. Mi uzvikujemo ovaj slogan s ciljem da uklonimo pogrešno shvatanje ili nerazumijevanje da džemat Ahmedija i njegovi članovi imaju neku neprijateljstvo ili mržnju prema drugima ili da smatramo da drugi ljudi, da smo mi bolji od drugih ljudi. S ciljem da uklonimo ovo nerazumijevanje želimo da prenesemo ljudima da je islam religija ljubavi i naklonosti. I islam daje učenje da vodimo računa o osjećanjima drugih. Dakle, potpuno je pogrešno reći da kad neko govori da je islam religija koja uči barbarizmu i okrutnosti. Mi želimo da porušimo zidove mržnje i želimo tako da živimo s drugima. Zbog toga, ako služimo putu ljudi ili propovijedamo poruku islama, sve je ovo zbog činjenice da imamo ljubav i naklonost svim ljudima svijeta, prema svim ljudima, i želimo da uklonimo sjeme mržnje iz srca ljudi. I želimo da zasadimo ljubav i naklonost. Zato što je naš učitelj, časni poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, nas tako poučio. I sve ovo što mi vjerujemo našem učitelju, časnom poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, i vi smo ga vidjeli da on je toliko uznemiren i očajan u svom ibadetu noću dok je molio Boga, i toliko je jecao i toliko je bio uznemiren da je jecao na seđdi pred Allahom
I tako da je Allah ovo zabilježio časni Kur'an. I ovo će trajati do smaka svijeta prema svim ljudima, da oni ljudi koji imaju mržnju, Allah je ovo tako sačuvao časnom Kur'anu, da onda se oni zamisle nad ovim prije nego što kritikuju časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da se zamisle nad ovim i da ovi ljudi koji sebe pripisuju njemu, koji sebe nazivaju muslimanima, da treba da nastoji da postupaju u skladu sa blagoslovljenim uzorom časnog poslanika. Allah kaže u prevodu, ajet kaže, zar ćeš ti na smrt sebe usmrtiti zbog bola zato što oni se neće da vjeruju? Hoćeš li ti sebe usmrtiti? Jer oni neće u ove riječi da vjeruju. Tako je Allah kazao časnom poslaniku u ovom ajetu. I ovo što je ovdje bilo spomenuto, šta je to u što oni nisu vjerovali u to vrijeme? Da ne činite širk, znači pripisivanje partnera sa Allahom. Nemojte nikoga pridruživati Bogu. Ovaj širk, pripisivanje partnera Allahu, je takav grijeh da je Allah dželešanu spomenuo da to neće oprostiti. Zbog toga ova ljubaznost i ljubav i naklonost koja se iskazuje svakoj osobi, čak prema onim ljudima koji pripisuju partnera Allahu, svrha toga je da se ti ljudi dovedu ispravnom putu. I u to vrijeme treba da molimo Boga za njih. Tako, ako Ahmedi i muslimani imaju ljubav prema svakome, ako imaju istinsko shvatanje ove tvrdnje, onda mi to treba da naučimo od svog učitelja, dobrotvora cijelog čovječanstva, časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A to ćemo uspjeti kad također budemo vrednovali, procjenjivali svoje standarde, nivo svog standarda. I ova poruka mira i ljubavi je iskazana kad ljudi koji pređu sve granice u proganjanju, kad nema nikakvog više, da onda je on molio Allah i mi treba da molimo Allahu podaj uput ovim ljudima za njihovo dobro. Kad je drugo pleme jedno proganjalo časnog poslanika i on je tražio od svojih ljudi da moli Boga za njih. On nije njih proklinjao ili mrzio ih, nego je podigao ruke da moli Allaha za njih. I on je ovako rekao, molio Allaha: o ljudi, uputi ljude plemena Dos. Dakle, nije samo za svoje vlastite ljude. Njegova ljubaznost je bila čak i za nepoznate ljude, čak i za prema neprijateljima. Dakle, isto imao ljubav prema svim ljudima. On imao želju da se utemelji Božja jedinstvenost. Tako da cijeli svijet bude spašen od propasti. Danas postoji 1000 vrsta širka. Ne samo pripisivanje partnera Allahu, zapravo ogroman dio stanovnika ljudi, oni negiraju postojanje Boga. Tako da bismo utemeljili tu stvar, i mi treba da tu stvar utemeljimo, kakav je, po primjeru kako je časni poslanik, kakav je časni poslanik postavio za nas. Ne samo to, da uzvelikujemo slogane,
da imamo ljubav prema svim ljudima. Ljudi to, zato da, što to ljudi cijene što mi se dopada. Moramo znati da je ovo samo sredstvo i put i način da postignemo taj uzvišeni cilj za koji je čovjek bio stvoren. Posao koji radimo u humanitarne svrhe sa ljubavlju i naklonošću i izražavanjem ovog od našeg mota ljubav svakome. Mi ne treba samo da se udaljavamo od mržnje, nego treba da mrzimo samu mržnju i s ciljem da steknemo Allahovo zadovoljstvo i njegovu ljubav i da utemeljimo Božju jedinstvenost. Mi trebamo pokazivati ljudima takvu ljubav i naklonost kako je časni poslanik pokazivao. I zapravo mi nemamo mržnje ni prema kome i mi samo mržimo postupke. Mi imamo ljubaznost prema svim ljudima. Zahtjev ove ljubaznosti od nas traži da izvadimo ljude iz te nečistoće, iz tih nečistih djela koja čine jedino to mi mrzimo, a ne ljude. Naša ljubav prema ovim ljudima nije niz kakvih svjetskih ciljeva, nego mi želimo da uklonimo mržnju iz srca ljudi, ne zato da bi dobili neku korist od njih, nego da steknemo Allahovo zadovoljstvo i da utemeljimo Allahovu jedinstvenost. I s ciljem da utemeljimo Allahovu jedinstvenost, to Allah traži od nas. Ono što treba da uradimo je ne da samo uzvikamo ovaj slogan da budemo popularni među ljudima, nego treba da svojim postupcima u skladu s tim ponašamo se. I da to bude samo sredstvo za naše velike ciljeve da ih ostvarimo. S ciljem da steknemo Allahovu ljubav, Mesih Maud alejhi selam je odabrao ovaj narod zato i poučio nas putama i načinima. Mesih Maud alejhi selam kaže, dvije su vrste u religiji, dva puta važna, jedna je obaveza i ljubav prema Allahu, a drugo prema čovječanstvu. I da razumijemo i da njihova bol bude naša bol i njihove teškoće da budu kao naše vlastite. Da ne smijemo nikoga mrziti zbog razlike u religiji. Na jednom skupu on je rekao, ovo je moja vjera, da treba da budemo ljubazni i ne smijemo biti grubi čak ni prema neprijatelju. Nemojte smatrati nikoga svojim ličnim neprijateljem. I ovo treba potpuno odbaciti, ovakvu naviku. Ono što je on rekao ranije, nemojte biti grubi ni prema neprijateljima. Kad ne budete imali nikako neprijateljstva ni prema kome, nemojte imati nikakve onda ni mržnje, onda nećete imati nikakve ni mržnje ni prema kome. I nemojte smatrati nikoga svojim ličnim neprijateljem. Ako su neko je neprijatelj prema vama zbog religije, oni vas mrze, međutim vi ne smijete mrziti njih, trebate moliti za njih, Allah da ih uputi i nemojte uzimati k srcu njihovu mržnju prema vama i da je to vaša lična mržnja. Nemojte steći naviku uzgajanja zlobe. Savjetujući o tome, on je rekao, budite ljubazni prema ljudima, to je veliki postupak ibadeta i da steknemo Allahovo zadovoljstvo. I treba da to postignemo. Allah kaže,
Bez obzira na religiju i na naciju, budite ljubazni prema svim ljudima i dobri. Pomognite im kad su u teškoćama. Ako nose teret nekakav, olakšajte im i budite ljubazni i dobri prema njima. Meni se ne dopada, obično se kaže, kad ljudi budu ljubazni, ograničite tu ljubaznost samo na svoje bližnje. Nikada nemojte sebe ograničiti, nemojte ograničiti svoj krug ljubaznosti. Budite prema svima ljubazni i dobri. Budite ljubazni prema ljudima. Kao da su vaša stvarna braća. Kao što majka i prema svojoj djeci ljubazna ima ljubav bez razlike među njima. Jer svako ko ima takvu sažaljenje prema ljudima, on to ne može raditi radi pokazivanja. Ovo su standardi da budemo ljubazni prema ljudima i da volimo druge ljude. Jer ovo je Allahova naredba. I ovo je naredba časnog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. I ovo je naredba koju nam je Allah dželešanu dao i njegov poslanik. Dakle, kako je prekrasno ovo učenje ljubaznosti, da budemo ljubazni prema svim ljudima, bez razlike, bez ikakve razlike. Je li moguće napustiti takvog Boga koji daje ovakvo učenje? I on je u ovo doba poslao čovjek onoga koji je potpuno bio počinjen časnom poslaniku. Poslao već ono sve u doba da nas pouči tome. Sigurno nije moguće. Dakle, naša ljubav prema svakome, mržnja nikome. Nije naš konačni cilj samo ovaj slogan, nego je ovo samo sredstvo da mi postignemo Allahovu blizinu. To uvijek treba da imate na umu. I radi toga treba da radimo naporno. Ja sam neko vrijeme imao ovu ideju da spomenem Humanity First za one ljude koji rade i upravu. Oni možda imaju misao da se možda potpuno otkinu od religije, da potpuno budu odvojeni, da se ne spominje uopšte religija. Da će možda to ljudi više cijeniti, njihov rad. Tako ova uprava ovdje vaša važnost je zbog toga što ste vi povezani sa zajednicom i džematom. I kad god treba da upotrebite ime džemata, nema nikakve štete da to spomenete. Imajte na umu da treba da zadovoljite Allaha, da činite zbog toga te službe, služite ljudima za to. I zbog toga što hoćete da stegnete Allahovu ljubav i blizinu, zbog toga služite ljudima. I s ciljem da zadovoljite Allaha, treba da imate odnos sa Allahom i treba da zaštitite svoje postupke od ibadeta, jer bez toga, ako nema ibadeta, nema nikakve koristi samo u služenju ljudima. Ovi ljudi ovo razumiju, međutim u drugim zemljama ovi ogranci Humanity First, naše humanitarne organizacije koju ovdje imamo, uprava, imaju u svojim srcima svi oni. Možda ima jedan, dva izuzetka. I ja vam kažem da stvarni blagoslov u vašem poslu, vašem radu, kad vaš odnos sa Allahom postane snažan. I posao koji radite, da radite s ciljem da dobijete Allahovo zadovoljstvo. Da učinite svoje postupke takvim. Sav posao koji radite počnite s dovom. Inače nema blagoslova ni u čemu šta god da radite. Koliko god koristite svoj intelekt i mudrost.
U ovom pogledu on kaže, ja ponekad ovo spomenem i zato sam ponovo dolatio se ovog predmeta. Možda u vezi ovoga sam nekad nešto rekao. Međutim, smatrao sam neophodnim da kažem nešto danas ovdje. Sada ova stvar, ljubav svakome, mržnja nikome, naš slogan, i ja želim da objasnim da je služenje ljudima, da širimo ljubav i da uklonimo mržnju. To je veliki postupak vrline. Ali ne samo to, ne trebamo smatrati da je ovaj slogan naš cilj, jedini naš cilj. Ako samo mislimo da smo to uradili, kao da smo sve obavili, kao što sam već spomenuo, ovaj slogan je samo put i sredstvo za sticanje Božje blizine. Jedan korak ka tom našem cilju. I za tu svrhu časni poslanik bio uzdignut. I u ovo doba, u počinjenosti, časnom poslaniku, Allah je poslao obećanog Mesiju alejhi selama. A taj cilj je da Allahova jedinstvenost, da steknemo duboko shvatanje o tome i sve naredbe koje Allah spomenuo, da se držimo tih naredbi po primjeru časnog poslanika. Da uzmemo to za svoj moto i za svoj cilj i s ciljem da to ostvarimo, da to postignemo. Treba da radite vrlo naporno ka tom cilju, jer ovo je stvar s kojom možete steći sav visoki moral i možete učiniti to po mogućim samo na taj način. Time si imao alejhi selam. Bila je jedna diskusija između učenjaka i oni objavljeni u Al-Fazl novinama i neki starješine u zajednici su predstavili svoje poglede što treba biti moto naše zajednice. Zatim Muslima od radijallahu anhu, moto koji je on dao zajednici i na što je skretao njihovu pažnju je bilo nešto što ojačava vjeru i budete u stanju da ispunite dužnosti prema Allahu i također dužnosti prema ljudima. Jedan ili dvojica od starešina su rekli da naš moto treba da bude i nadmećite se jedan s drugim u dobrim dijelima. Taj ajet iz Kur'ana. A drugi su rekli da treba da bude naš dio iz zakletve, ja ću dati prednost vjeri na svjetovnim stvarima. Muslim ovdje je rekao, naravno treba da imamo neki cilj i moto i sve organizacije kad budu osnovane, oni imaju određeni moto, odaberu sebi moto kao cilj da to ostvari, cilj svoj izražavaju kroz moto. Ako su tu iskreni ljudi koji ispunjavaju svoje dužnosti, oni naporno iskreno rade za ostvarivanje svog cilja. Da budu prepoznatljivi od drugih, da imaju svoj moto i svoj cilj. Svijet i moralni razvoj i ovaj slogan u pogledu toga, ili traži se slogan, uzvikuju ljudi slogane za moto, potreban je moto i zatim za prava među ljudima, zatim za razne druge stvari. I tamo gdje su recimo ugrožene negdje prava, onda političke neke stranke uzimaju za svoj moto riječ sloboda. I na nekim mjestama su neke druge situacije razne. I oni onda uzmu određeni moto koji odgovara toj situaciji, uzmu za svoj moto. Svrha mota, da imamo moto,
je da treba da tu stvar koju ukazujemo kroz moto želimo da utemeljimo u svijetu. I također da to cijelo vrijeme imamo pred sobom. Postoje razni postupci vrlina. Ako izaberemo jedan, jasno je da je to onda dobra stvar da radimo. Ako izaberemo neki dobar put, jako je mnogo vrsta dobrote i nema potrebe da idemo u sve te detalje. Zapravo zavisi od potrebe i onda jedan ili dva neka dobra puta izaberemo za te neki moto iz tih istoga što izaberemo da smatramo da je dobar put ili dobar neku stvar da radimo. Moto je sličan jedan s drugim. Na primjer, budite pokorni Allahu. I ovaj moto, nadmačite se jedan s drugim u dobrim djelima, sigurno su dio jedan drugoga, jer bez pokornosti prema Allahu nećete činiti dobra djela. Ili ako osoba nije čestita, ne može biti pokorna Allahu. Slično tome, dati prednost religiji nad ovosvjetskim stvarima ili da usadimo dobrotu drugim ljudima, to je vrlo slično. Oni su dio jedan drugog. I međusobno su povezani. Mi treba da nastojimo da činimo sve te dobre stvari. Onda treba da posvetimo pažnju da ljudi ne ograničavaju svoj vidik i svoju pažnju samo na neke svoje bliže krugove, nego treba da to proširimo na sve, na cijelo stvaranje Božje. Sada neki ljudi su zaboravili na stanju svoje religije. Oni samo uzvikuju ovaj slogan ljubav svakoj mržnja nikome, samo da se pokažu svijetu i da se to nekome dopadne. Kad hoćemo da propovedamo poruku Islama, ovaj slogan je jako dobar. Međutim, to nije jedini naš cilj, to nije sve. Slično tome ljubaznost prema ljudima. To nije samo jedna stvar kao takva sama po sebi, izolovana. Ako vidimo zlobu u srcima ljudi, treba da to također popravimo. Hadžet Muslima od radijallahu anhu rekao je kad je pročitao taj članak, mislio je, sjetio se da jednog Jevreja, kad je razgovarao sa Hazreti Omar radijallahu anhu, rekao je da zavidi islamu. Kaže, mi smo ljubomorni i zavidni svima vama muslimanima islamu. Mi smo ljubomorni i zavidni što islam ima posebnu odliku i ne postoji ništa što se ne nalazi, što nije uključeno u časnom Kur'anu. Bilo da su na ličnom levelu ili međunarodnom, sve ove stvari su sadržane u Kur'anu. I svi problemi i sadržane su rješenja za te probleme. I to stvara ljubomor u našim srcima, on je rekao taj Jevrej. Zato ako budete imali na umu ovu stvar, na umu, onda je posve jasno da Islam ne uzima samo jednu stvar kao moto. Nema sumnje da je vrlo dobar moto nadmećiti se jedan drugim dobrim djelima. Također isto i ova druga, da dademo prednost vrijednacima u svjetskim stvarima.
I neuki ljudi daju prednost svijetu. Međutim, ahiret je mnogo bolji i trajniji. Osim toga, jako je mnogo učenja tamo. Koji uče časnog Kur'ana koji ne bi mogao biti uzet kao moto? Šta god mislite, na što god pomislite, to je nešto što privlači naša srca. Sve može biti moto, može služiti kao moto. Časni Kur'an nam govori da je svrha dolaska časnog poslanika u to vrijeme bila. Njegovo vrijeme dolaska je bilo takvo da se nered raširio kopnom i morem. I da nije postojalo poroka koji nije bio prisutan u to vrijeme. Hazreti Mesih Maud alejsalam, on je odraz i on je počinjen časnom poslaniku. Tako da je i vrijeme obećanog Mesije počinjeno vrijeme vremena časnog poslanika. U ovo doba svi su poroci došli do svoje najviše tačke i pokvarenost. Potrebne su sve vrste morala, potrebna je religija. Jer je vjera napustila ljudi i tako isto kao posljedica toga je nestalo blagoslova sa svijeta. I napredak koji je opisan zapravo je prikazivanje sebičnog ega, bilo na ličnom nivou ili međunarodnom. Takozvani napredak samo je interes njih samih, sebični. Ne može se nazvati napretkom svijeta, jer samo neki dijelovi svijeta imaju koristi od toga, dok su drugi ljudi bili podjarmljeni, učinjeni podjarmljenim. Bilo da je to finansijska podjarmljenost ili druge vrste podjarmljenosti. Oni su bili podjarmljeni i za njih to nije napredak. Oni koji čini napredak, oni imaju svoje vlastite ciljeve i to su označili napretkom. Dakle, uzeti jedan ajet kao moto, a ne drugi, nije ispravno. Zapravo, svaki ajet časnog Kur'ana može biti i treba biti moto i za nas jeste moto. Zbog toga, naš moto treba biti cijeli časni Kur'an. Ali ako tražite kratku riječ za moto, onda je to Allah odredio preko časnog poslanika, to je la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. Niko nije vrijedan obožavanja osim Allah i Muhammed je Allahov poslanik. I sva učenja i svi visoki morali budu napravljeni su Božjim jedinstvom. Slično tome, odnos ljudi jedan s drugim i rješenje odnos ljudi sa Bogom i sa drugim ljudima. Sve treba da bude usmjereno ka cilju utemeljivanja Božje jedinstvenosti. Bez čvrste vjere u Allah i samo oslanjanje na Allah ne može se to postići. I potpune odanost. Jer ovdje kaže isto Muhammedu Rasulullah. To jest, ako zaista tragamo sa stvarnom za nečim što je vrijedno obožavanja, onda je to samo Allah. To jest, on je kao naočale kroz koji spoznamo i vidimo Allaha.
Hamd od početka do kraja. Časni Kur'an je pun od sure Al-Fatiha do sure Nas, pun je od tih savjeta i uputa i naredbi. Zato časni poslanik je tako plemenita osoba da je kroz njegovu ličnost u svijetu utemeljena stvarna zajednica pobožnih ljudi odanih Bogu. Jer su neki ljudi kao uzeli Hazret Erza kao Božijeg sina, drugi ljudi su uzeli Hazret Isa kao Božijeg sina, drugi obožavaju svoje neke vjerske vođe. Časni poslanik je u to vrijeme bio taj koji uklonio sve vrste nereda i popravio. I časni poslanik je bio taj kojeg je Allah poslao radi utemeljenja Božje jedinstvenosti. I Allahovom milošću kroz časnog poslanika je bila u svijetu utemeljena Božja jedinstvenost. I ovo je moto La ilaha illallah koju mi uzvikujemo skupa sa svojim drugim dovama. Kad neko prima islam, od njega se traži da iskaže La ilaha illallah. Jer suština islama zapravo je La ilaha illallah. Ako neko ima slabosti uprkos toga, to je zato što je La ilaha illallah on izgubio iz svog vida. Jer pobožnoj osobi odano je Allahovo La ilaha illallah uvijek ispred njega. To nije jednostavno izgovaranje jezikom. Jer neka ljudi kad čak lažu, oni izgovaraju ovu riječ La ilaha illallah. Jer Allahova uzvišenost je da je on uzvišen. I kad osoba ima u vidu Allahovu veličanstvenu, onda iskreno izgovara riječi La ilaha illallah. I ova istinita zajednica je manifestovana i zapravo istina ovog La ilaha illallah je manifestovana kroz časnog poslanika. Iako osoba ovo ne razumije, on ne može razumjeti i shvatiti istinsko značenje ovoga. Allah Đelešanuhu i osoba ne može da razumjeti ni Allaha bez punog razumijevanja časnog Kur'ana. Ljudi koji ne razumiju Božju jedinstvenost, oni nastavljaju pripisivati drugove sa Allahom. Čak i muslimani. Veliki broj njih koji su uzeli određene svoje vođe duhovne. A oni u Ahmedijama govore da mi ponižavamo časnog poslanika neuzubillah. Zapravo su ovi ljudi ti koji ne prepoznaju i ne priznaju ispravno položaj, uzvišeni položaj časnog poslanika. Kao rezultat toga oni pripisuju partnere Bogu i ponižavaju časnog poslanika. Ovo vrijeme stvarno razumijevanje u Božjoj jedinstvenosti je dato običnom Mesiji alejhi selam i on je nas poučio tome. Jer je on bio potpuno izgubljen u ljubavi prema časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Ljudi koji su nazvani kafirima zapravo su oni nazvali kafirima o ljude, o Ahmedi muslimane koji su nosioci barijaka istinskog islama i časnog poslanika. Časni poslanik, običan Mesija zapravo bio izgubljen ljubav prema časnom poslaniku. I njemu je Allah dao razumijevanje da je Hazret Isa sam umro prirodnom smrću. Jako je mnogo bilo drugih učenjaka koji su pripisivali božanske odlike Hazret Isa alejhi selam. Da on recimo vraća u život mrtve. Zbog Mesihima od alejhi selama danas mi Ahmedi muslimani i odrasli i djeca
Mi čvrsto vjerujemo u ovu istinu s kojoj obećani Mesija nas pouči i koja je njemu bila od Allaha objašnjena, on je nama to prenio. Jako je mnogo drugih stvari da kad je obećani Mesija alejhi salam, on je ovo nas poučio i udaljio nas je od postavljanja drugova Allahu. Njemu je naređeno od Allaha da dadne pravu spoznaju izreke la ilaha illallah ljudima, da pouči ljude. Ovo je nešto što je bitno za svakog vjernika da vjeruje u istinu kako treba u Božju jedinstvenost. Na primjer, kad je neko od časnog poslanika pitao koja je najveća vrlina, on je jednoj osobi rekao najveća vrlina da služiš roditeljima, drugom čovjeku rekao da činiš džihad na Božjem putu. Dakle, ovo postoji druge stvari koje su različite od osobe do osobe, međutim temelj, osnovna stvar je ista, a ove vrline su za druge ljude, kako je časni poslanik rekao, razliku su čovjeka do čovjeka, ono što je njihova slabost da to poprave, to je za njih vrlina. Međutim, la ilaha illallah je nešto što obuhvata sve. I ovo je stvarni moto koji uvijek trebamo imati na umu. Stvarnost istinskog koncepta Allahovog jedinstva i tevhid ne znači da samo ljudi ne obožavaju idole, da ne obožavaju nikakvog čovjeka i da ne postavljaju drugove Allahu. Zapravo sve što radimo u svijetu, tevhid, koncept Božje jedinstvenosti treba da imamo ispred sebe. Časni poslanik je u vrijeme kad je spavao, kad je uzimao abdest, on je ovo spominjao Allahovu jedinstvenost. Svaka nekada ljudi ovisi od svjetskim stvarima i nekim postupcima nekih ljudi. To je zapravo ravno postavljanju drugova Allahu, pripisivanju. I onda je njihova vjera u Božju jedinstvenost nulirana, poništena time. Istinski vjernik samo treba da ovisi o Allahu i da se oslanja na njega. Bilo da je to svjetovna stvar ili duhovna, uvijek treba da pogledamo na Allaha, da od njega tražimo i u njega se uzdamo. Vrlo su dobre riječi i rečenice. Međutim, neophodno je da sve druge stvari trebaju biti beznačajne naspram Allahove jedinstvenosti, da nam to bude glavni fokus i glavni cilj. Dakle, stvarni moto je la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. I sve vrline su učinjene dijelom toga. I sve teškoće s kojima se ljudi suočavaju, sve spomenuto u tome. I časni poslanik je primjer, kao što je Hazreti Aša radijallahu anhu rekla, da je njegov život časnog poslanika bio utjelovljenje Kur'ana. Njegov život je bio Kur'an. To je spomenuto najviša tačka Allahove jedinstvenosti. I praktični primjeri u provođenja u život radbi časnog Kur'ana također je spomenuto. Tako da je časni poslanik shvatio i spoznao i razumio Allaha dželešanu njegovo biće. Jer zapravo postavljanje partnera je nešto drugo, što je jedna stvar zapravo što je uzrok i povod drugim porocima. Dobar moral, znanje, shvatanje, spoznaja, politika, izvanrednost u drugim stvarima
Sve ovisi od Allaha, jer Allah je lijek za sve. I ovaj moto je Allah odredio, a to je la ilaha illallah. Sve druge stvari su samo detalji. I ovo je nešto što u ovo doba kad je prisutan Antikrist sa svom svojom moći i radi protiv istine, ovo je svrha Dejjala. Naš cilj treba da bude naspram toga da kao odgovor na to da mi dajemo prednost religiji nad ovosvjetskim stvarima. I obično mi se je to spomenuo da trebamo sebi nametnuti, uzeti u život, prihvatiti učenja Islama i da protivnicima pokazujemo lijepo lice Islama. Mi smo ljudi koji treba da utemeljimo ovaj slogan La ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. I radi ove stvari smo mi dali zavjet na ruci obećanog Mesija alejhi selama. I objavom mi Allah rekao obećanom Mesija alejhi selam: u prijevodu, o potomci Perzijaca, utemeljite Božju jedinstvenost. Ovdje se ne misli samo porodica, nego zapravo se ovo odnosi na cijelu zajednicu. Oni svi dolaze pod ovu titulu sinovi Perzije. Ovo se odnosi na cijelu zajednicu. Ovo je pravilo da kad je osoba u teškoći, ona nastoji da se drži nečega. Naša naredba ovdje je da se u vrijeme teškoće držimo Allahovog jedinstva, Allahovog užeta, Allahove jedinstvenosti. I dužnost je našeg džemata da ovo la ilaha illallah cijelo vrijeme imamo pred sobom. Sada je bitka između ateizma i pripisivanja partnera Bogu. Mi trebamo, ako sebe vežemo za jedan slogan, ne možemo učiniti svoj život boljim samo da uzvikujemo slogane i da samo jedan slogan uzmemo za sebi za jedino u životu. I kogod čini suprotno ovim učenjima, nema ništa sa obećanim Mesijom alejhi selam. Treba uvijek da imamo na umu ove stvari, tako da budemo u stanju da postignemo sve blagodati i svjetovne i duhovne. Da Allah dadne da tako bude. Da nas Allah omogući. Huzur kaže da će poslije džume namaza klanjati dženazu namaz za Sidik Akbar sahiba, sine Fezur Rahmana. On je živio u Velikoj Britaniji. On je dugo bolovao od raka. Imao je samo 40 godina. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Iako on nije služio džemat kao vršioc dužnosti, međutim, općenito kao radnik vrlo je bio zauzet i vrlo je bio željen da služi. I također bio redovan u ibadetu. Dakle, imao je rak i sa strpljenjem je podnosio ovu dugogodišnju bolest. Da Allah ima milosti prema njemu i da mu oprosti, a da mu dadne mjesto u dženetu. I za sebe ostavio majku i ženu i malo dijete, 1,5 godinu, da ima Allah dadne čvrstinu i bude njihov pomagač i zaštitnik. Alhamdulillah,
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر